Stambeno pitanje najvećeg broja Roma još uvek nije rešeno. U naselju Vojka 80% kuća je u veoma lošem stanju. Stare kuće po 60-70 godina. Maltene ima neke koje su iz rata još ovog, 41. Koliko vam znači ovaj projekat i koliko ste do sada sami mogli da ulažete nešto u renoviranje tih kuća? Pa puno nam znači taj projekat, sad to nam je spas, jedino ono što se kaže zadnja slamka, zadnji voz. Opština Stara Pazova je jedna od četiri u Srbiji koja je sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom potpisala sporazum o saradnji radi sprovođenja projekta, poboljšanje uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i podsticanje reintegracije povratnika u Srbiju. Projekat je otpočeo 1. marta i do kraja godine će biti obnovljeno 30 kuća siromašnih romskih porodica u Vojki, a 30 do 50 objekata u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi će biti legalizovano. Pored ulaganja u, odnosno donacije u građevinskom materijalu za naselja su obezbeđena sredstva od strane Fondacije za otvoreno društvo Srbije za legalizaciju romskih kuća koje su najčešće izgrađene na zemljištu koje trenutno nije njihovo vlasništvo. Ekumenska humanitarna organizacija obezbedila je za ove namene 6 miliona 280 hiljada dinara, opština Stara Pazova 5 miliona dinara. Mislim da je ovo projekat koji zaista ima opravdanost, zaista ovi građani koji su najsiromašniji na teritoriji našoj, koji najteže žive, najlošije žive, mislim da je to pravo ulaganje, da jednostavno u 21. veku i ti ljudi mogu da dođu. Uglavnom se ulagati u izgradnju kupatila u one kuće koje nema i to je zaista, mislim da s velikim ponosom mogu da kažem da opština Stara Pazova učestvuje u tome. Romi uglavnom žive u nehigijenskim uslovima, stoga će prioritet biti izgradnja mokrih čvorova, zatim izgradnja stambenog dela. Ja sam mišljenja da ćemo bar u nekom velikom procentu, oko 70% porodica rešiti tokom ovog projekta, tako da je to nešto što će biti od izuzetnog značaja da Romi mogu da žive pristojno kao ljudi i građani ravnopravni u 21. veku. Sporazum su potpisali u ime opštine Stara Pazova predsednik Đorđe Radinović i Tilda Đenke Slivka, direktorka Ekumenske humanitarne organizacije koja je nosilac projekta.